Dobroveče, pratite vesti. Danas je u Vojki pronađeno beživotno telo devojke stare 16 godina. Da li je u pitanju samoubistvo ili neki drugi razlog smrti, utvrdit će istraga. Telo je poslato na obdukciju na odeljenje sudske medicine. Za prevenciju suicida svaka žrtva može se obratiti stručnom timu Centra za socijalni rad u Staroj Pazovi, školskom psihologu ili može pozvati SOS liniju za prevenciju samoubistva na telefonski broj 011 77 77 000. Prema istraživanju UNICEF-a, svako sedmo dete i adolescent u dobi od 10 do 19 godina u svetu živi sa dijagnostifikovanim mentalnim poremećajem. To uključuje probleme u ponašanju, anksioznost i depresiju, od kojih su neki toliko ozbiljni da pogođeni dižu ruke na sebe. U Srbiji u proseku godišnje sebi oduzme život oko 1000 ljudi, uglavnom u većim gradovima gde su više izloženi stresu. Brzi voz Soko počeće u nedelju da saobraća za putnike od Beograda do Novog Sada. Vozna karta u jednom pravcu koštaće u promotivnom periodu 300 dinara, dok će prevoz na toj relaciji biti besplatan za decu uzrasta do 7 godina. Vožnja od stanice Beograd centar do železničke stanice Novi Sad trajaće oko 35 minuta. Deonica brze pruge Beograd-Novi Sad u okviru međunarodne brze pruge Beograd-Budimpešta sutra će biti puštena u saobraćaju u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera Mađarske Viktora Orbana. Predsednik Aleksandar Vučić sastao se sa predstavnicima delegacije Međunarodnog monetarnog fonda koju predvodi šef misije Jan Kees Martijn. Predsednik je istakao da glavni cilj naše zemlje ostaje očuvanje makroekonomske stabilnosti budući da je Srbija dugogodišnjom odgovornom monetarnom i fiskalnom politikom stekla reputaciju fiskalno stabilne države, navodi se u saopštenju. Srbija će nastojati da održava stopu javnog duga ispod 60% BDP-a kako bi se nastavila tendencija ekonomskog rasta uprkos aktuelnim kretanjima, naglasio je Vučić i dodao da jedan od glavnih ciljeva Srbije ostaje ulaganje u velike infrastrukturne projekte i intenziviranje rada na privlačenju direktnih stranih investicija. Ministarstvo trgovine objavilo je nove cene naftnih derivata koje će važiti narednih 7 dana. Tako će do 25. marta u 15 časova evrodizel koštati 187,23 dinara za litar, dok će evro premium BMB 95 koštati 176,5 dinara po litru. Takođe, odlukom vlade od danas je ponovo dozvoljeno točenje goriva po ograničenim cenama i u kanistere od 60 litara. Najpovlašćenija cena dizela, 179 dinara, je za poljoprivrednike i ona važi samo na NIS-ovim pumpama. Svi potrošači imaju pravo da dođu na benzinsku stanicu sa odgovarajućom posudom koja je bezbedna. Zapremine do 60 litara mogli su to i u prethodnom periodu, ali samo za aditivirana goriva, a sada u kanister može da se sipa i benzin i dizel. Za nas mir i stabilnost znače nove investicije, znače jaku privredu i nova radna mesta. I to smo uspeli da postignemo. Kroz više od 250 fabrika i pogona koje smo otvorili u našoj zemlji i investicije koje privlačimo svake godine, na taj način smo promenili izgled naše zemlje. Država Srbija je prepoznala koliko je bitno ulagati u kulturu. Narodni muzej, muzej savremene umetnosti, pozorište u Vranju je otvoreno. Ulaganje u kulturu znači ulaganje u budućnost. I to nam dokazuje da smo mi na dobrom putu. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave saopštilo je da će u ponoć zaključiti jedinstveni birački spisak za glasanje na izborima koji će biti održani 3. aprila. Ukupan broj birača u skladu sa zakonom objavit će organi nadležni za sprovođenje izbora, a ministarstvo će vršiti naknadne promene u jedinstvenom biračkom spisku na zahtev birača od 19. do 30. marta.
Popularni pub kvizovi počeli su da se održavaju i u našoj opštini. Jedan takav će se desiti u pivnici Libero u Staroj Pazovi u nedelju od 16 časova. Reč je o javnoj, popularnoj i društvenoj igri na kojima se gosti pubova i kafića druže i nadmeću, a koja je kod nas došla iz Velike Britanije. Ekipe su uglavnom od 3 do 5 članova, a pitanja su iz različitih oblasti: istorija, geografija, muzika, film, sport, serije. Voditelj kviza, takozvani kviz inkvizitor, kontroliše regularnost i postavlja pitanja, a u Staroj Pazovi to radi jedan od najboljih kvizaša u Srbiji, naš sugrađanin Miroslav Kičinja. Ekipu možete prijaviti lično kod konobara u pivnici ili na Instagram stranici pegascraft_libero. Najbolji će osvojiti vaučere za piće, razne poklone iz pivarskog asortimana, ali i saradnika i prijatelja kviza. Vikend pred nama biće u znaku jedne lepe gastronomsko-turističke manifestacije u Surduku. U pitanju je Zlatni kotlić, koji se organizuje od 2005. godine i uz dvogodišnju pauzu ovo će biti 15. takmičenje u kuvanju riblje čorbe. Prijavljeno je 20 ekipa iz mesta Staropazovačke opštine, ali i iz cele Srbije, kako bi pokazali svoje umeće pripremanja riblje čorbe, a pobednike očekuju vredne nagrade. Prateći sadržaj će biti izložba ručnih radova i kolača udruženja žena Jefimija sa njihovim gostima. Zatim domaće kulturno-umetničko društvo Branko Marković će se postarati za muzički program, a kao gost nastupit će glumac Aleksandar Dunić. Tradicionalno se organizuje i žigosanje mladih ždrebadi. Manifestacija će se održati u samom centru Surduka ispred lovačkog doma sa početkom u 10 časova, a proglašenje najbolje riblje čorbe je planirano u 13 časova. Organizator je mesna zajednica Surduk, a generalni pokrovitelj opština Stara Pazova. Radi održavanja stabilnih zaliha, Pokrajinski zavod za transfuziju krvi i Crveni krst Stara Pazova pozivaju dobrovoljne davaoce svih krvnih grupa da daju krv u nedelju 20. marta u Novoj Pazovi. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava biće realizovana od 8 do 13 časova. U 18. kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Jedinstva i Stare Pazove odigraće sutra utakmicu u gostima protiv ekipe Bečeja. Omladinac će u nedelju gostovati Tisi i Zadorjana, dok će Feniks sutra biti domaćin fudbalerima Tekstilca iz Odžaka. Radnički iz Nove Pazove sutra će u okviru 18. kola Vojvođanske lige Jug odmeriti snagu na svom terenu sa ekipom Veternika. Dunav će istog dana gostovati fudbalerima iz Bačkog Jarka, dok će Podunavac odigrati utakmicu u Rumenci protiv kluba Jedinstvo. U 18. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke će u nedelju igrati utakmicu u Deču, dok će Jadran u Golubincima dočekati Napredak iz Popinaca. Sve utakmice igraju se od 15 časova. Ujutru u većem delu zemlje slab do umeren mraz. U toku dana biće pretežno sunčano vreme. Vetar slab do umeren, istočni i severoistočni. Najniža temperatura od minus 6 do 2 stepena, najviša dnevna sutra od 8 do 11 stepeni. U nedelju slično vreme. Hvala vam na pažnji. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova.